Panther M10 je klasifikovan kao srednji tank. Tokom priprema 150. SS tenkovske brigade Ota Skorocenija za ofanzivu u Ardenima, 4 Panther tenka su prerušena u M10 lovac tenkova. Tenkovska brigada je trebala da izvede divizije duboko iza neprijateljskih linija. Sva vozila su izgubljena tokom borbe sa 120. američkim pešadijskim pukom 21. februara 1945. Snage američke vojske je brojala 3300 vojnika, 15 Sherman tenkova, 32 oklopna automobila, 198 kamiona i 147 džipova. 150. SS brigada je ušla u borbu sa samo 2500 ljudi, naoružanih sa par raketnih bacača Panzerfaust i Panzerschreck i nekoliko Panther M10 tenkova. Tokom prolaska iza neprijateljskih linija, maskirana 150. SS brigada u američke uniforme upada u jedno francusko selo gde ubije većinu stanovništva, a ostatak zarobljava. To je učinjeno kako bi francuski narod mislio da ni američki vojnici nisu sjajni i da Francuzi nemaju pravog saveznika. Takođe, to je izvedeno kako bi smanjio moral kod francuskih pobunjenika. Karakteristike Panther M10 tank odlikovale su top od 7,5 cm KVK 42L/70 sa penetracijom od 150 mm koja je bila dovoljna da probije bilo koji saveznički tank. Kupola je bila Panzerkampfwagen Panther G, šasija je bila oklopljena spreda sa 85 mm čelika, sa bokova 50 mm koju je mogao da probije bilo koji top, uključujući i sovjetski brdski top od 45 mm i od pozadi 40 mm. Imao je motor Maybach HL230 sa od 700 konjskih snaga i maksimalnom brzinom unapred 55 km/h i unazad 20 km/h. Posadu M10 Panther tenka činio je komandir, nišandžija, vozač, radioperater i punilac. Ako vam se klip svideo, ostavite like, komentar i subscribe. Doviđenja.